Da imamo ko tačno odgovorio na postavljeno pitanje. Jedan jedini takmičar Aleksandar Riftić. Svaka čast. Da pohitamo ka 3 miliona. Samo polako. Deveto pitanje za 48.000 dinara. Deveto pitanje glasi: sve tri vrste pomoći na raspolaganju, fenomenalno. Koja braća su postala poznata kao muzičari? Aj sad bez gledanja, molim. Pa ja sada... Mogu da kažem odmah. Da, odmah koja braća? Braća Karić. E pa, zašto da ne mogu? Dobit ću otkaz ljudi, pa aplauz, molim. Neće se ljutiti, neće se ljutiti. Molim režiju za ček od 3 miliona dinara, naravno. Dobro. Dakle, pitanje glasi: koje braće su postala poznata kao muzičari?